Na osnovu javnog poziva Vlade Republike Srbije, poljoprivredne savjetodavne službe u celoj Srbiji su bili u obavezi da prihvataju dokumentaciju koju su prosleđivali poljoprivredni proizvođači koji se bave stočarskom proizvodnjom. Posle odabira proizvođača koji su ispunjavali uslove, prešli smo u fazu, da kažem, obezbiljivanja prevoza i transporta kukuruza. To je malo potrajalo zbog raspisivanja javne nabavke, zbog prava na žalbi i tako dalje, ali konačno evo kukuruz je stigao i u Pirot i u narednim danima očekujemo, znači ovaj drugi šleper, da stigne još 7 šlepera i sav kukuruz će biti podeljen onim poljoprivrednim proizvođačima koji su ispunjavali uslovi iz konkursa. Glavni uslovi iz konkursa su bili da u toku 2022. godine su korisnici subvencija premija za mleko, da nemaju zakup državno poljoprivredno zemljište i da imaju od jednog do 50 grla muznih krava. Mislim da su proizvođači zadovoljni i smatram da je ovo jedan dobar potez i Vlade Republike Srbije i resornog ministarstva, a naravno i grada Pirota koji je izdvojio značajna sredstva da naši proizvođači ne bi plaćali ovaj prevoz. Ovo je naknada za sušu u 2022. godini i mislim da će ove količine kukuruza poprilično pomoći našim poljoprivrednim proizvođačima da i ovako tešku proizvodnju, naročito u mlekarstvu, da kažem, na neki način prevazići.